أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova. Neka je salavat i selam, blagoslov i mir na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu, plementu i čistu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji su stalno zahvalni Allahu dželle šanuhu na blagodatima koje ih Allah dželle šanuhu neizmjerno stalno časti. Znači, onaj ko razumije ovaj svijet i ko razumije smisao ovog svega što je oko nas, on je opisan u hadisu poslanika alejhi selam, a hadis glasi ovako: onome ko bude kušan pa izdrži, onome kome se dadne pa zahvali, onoga koga uvrijede pa oprosti, onaj ko se ogriješi, ko pogriješi pa zatraži oprost. Poslanik alejhi selam je nakon toga ušutio, a sad poslanik alejhi selam su ga upitali: o Boži poslanče, šta je sa njima? On nije da odgovor, samo nabrojuje već četiri stvari pa očekuje odgovor. Šta je sa njima? Kaže poslanik alejhi selam: lahumul amnu wahum muhtadun. Kaže, njima pripada sigurnost, oni su upućeni. Pripada im sigurnost i oni su upućeni. Da prokomentarišemo ove četiri stavke, kratko. Prvo kaže poslanik alejhi selam: ko bude kušan, pa izdrži. Kaže Allah dželle šanuhu u Kur'anu Kerimu, suri Zumer, u 10. ajetu: ko osaburi, bit će bez računa nagrađen. Ko saburi, inače, da kada saburi konstantno, dakle, na kušnje koje ima, kaže Allah dželle šanuhu, bit će bez računa nagrađen. Znači, kad dođu meleki tamo na ovaj svijet, tom koji je saburo zbog kušnje koje je imao na ovom svijetu, uvijek se vraćao: Allahu, tebe ovo, ja Rabbi, ti ovo. Kaže Allah dželle šanuhu, kad dođu meleki bez računa, kad nosite vage, kaže, tamo predama stoji, dakle, u komentarima, ono, doneće meleki vage, a kaže onaj, doće, posjeća Allah, meleka dođe, kaže, nosite vage, jer taj rob je položio ispit. Pazi, ovdje je položio ispit. Kad se on polaže? Polažemo ga u svakoj situaciji kad postupimo kako Allah želi. Evo, kušan, imaš problem neki. Ti za Allaha to vezviš. Zapravo ti položio se neki ispit. Neki predmet se položio. I ko se kaže tamo u komentarima, imali su ti robovi kušnji ko kiša. Ako kiša pada, pa kapljice koliko ima, to je stalno kušnji. Oni saburali, na onom svijetu imat će, kaže komentatori, nagrada ko kiše. Evo, kao što je ovdje bilo, ili kiše ti kušnji, stalno neki problem, uvijek neki, ali on je saburo za Allaha vezivo, tamo će ga Allah nagrađivati ko što imao te ili situacije teške. Drugi dio hadisa, kaže poslanik selam, kome se dadne pa zahvali. Puno puta sam ovu definiciju zahvalnosti kazao, ali svaki dan bi je kazivao sve prvo pa onda vama. Ovako glasi: zahvalnost je vezivanje postojećeg i vraćanje oduzetog. Dakle, to što imaš, to što imaš, kako zaštititi, kako osigurati? Zahvalnošću. Na onome što imaš. Nezahvalan, izgubit ćeš. Imaš domovinu, hvala ti Arabi kad imamo domovinu. Ne, općenito narod nezahvalan na domovinu, izgubit će. Neko će uzeti, neko će... Otimaju se mnogi, evo, konkretno za Bosnu i Hercegovinu, otimaju se mnogi da je uzmu. Šta li u njoj ima? Braći i sestre, zahvalnost ću Allahu, hvala ti. Hvala ti Allahu. Kad se nam dao da možemo, da ima problema, ima nepravde, ima svačega. Svako bi se onda dešava. Ali opet dišemo, opet imamo šta jesti. Imaš blagodati kad jutro ustaneš. Hajde neka ti prvo naopane koliko blagodati imaš. Pa onda koliko problema imaš. Ali na ustu ujutru imam ono, imam ovo, imam ono. I onda s tim stanjem, znači, ono, i meleki na to kažu amin i tako će biti. Jer meleki inače aminaju na svaku našu izjavu. Oni kažu amin. Kako si? A, nikako. Oni kažu amin. I bit će nikako. Kako si? Alhamdulillah, boli me glava.
Oni kažu amin. Ali je zahvalio Allah. Pa zaštitio se zahvalom i rekao je boli me glava. Ali hvala ti Allahu. Kaže poslanik salam, hvala ti na svakom stanju. Elhamdulillah kul hal. Hvala ti Allahu na svakom stanju. Hajmo ka tome ići. Da vježbamo zahvalnost, ne samo, lako zahvali kad imaš para, lako zahvali kad ti je lijepo, kad si drago, hajde zahvali kad nemaš, hajde zahvali kad fali, kad nešto malo boli, pa tu zahvalnost traži od nas. Ima jedan primjer ove zahvalnosti, kaže, u domu Musa alejhis salam bili su dvojica ljudi, jedan je imao ono pravo dosta bogatstva, ali mu Allah dao svijest i bio je pokoran Allahu dželešanu, bio je vjernik. I imao bogatstvo, baš bio bogat. Drugi je bio nepokoran Allahu dželešanuhu, ali nije imao ništa. Nakon, neke sitice imao, i tako. I obojica kažu Musa, alejhis salamu, kaže Musa, hajde, pitaj Allaha šta je sa mnom. Ovaj pita za svoje stanje što nema, ovaj nepokorni, a ovaj pokorni Allahu. Hajde, Musa, pitaj šta je sa mnom. Ono, strah me koliko imam, da Allah mi daje, da li polažem ispit davanja. I Allah, i Musa alejhis salam pita, ja Rabbi, ova dvojica tvojih robova, pitaju u kom stanju oni, da li si s tim sa njima zadovoljan, tako. Kaže Allah šanu Musa alejhis salamu, reci, kaže, onome što ima puno bogatstva, a pokoran je. Reci mu, ako hoće da nema, neki mi ne zahvaljuje. Nek prestane zahvaljivati, a on zahvalan. A onome što nema, o Musa, reci mu, nek mi zahvali. I Musa selam prenosi informaciju, Allah mi poručio tako i tako. Kad je ovo me poručio zahvalnom bogatašu koji je vjernik, onda ustao pao na sreću, ja Rabbi, hvala ti, kako da ti budem nezahvalan, i tako ćeš imat. A ovaj kad je došao kod ovoga što nema, a nije pokoran inače, ono, nema, kad rekao ti Allah da zahvaljuješ, kažu na čemu? Na čemu, kad nemam ništa? Čemu da zahvaljujem kad nemam ništa? Pusti mi to, Musa, pusti to. I kaže da je završio tako ono što je imao, on je, recimo, nešto malo, i to je izgubio i završio tako život. Još jedan primjer zahvalnosti. Raspravljaju oni koji su spoznali Allaha i oni koji su površni u vjeri. A ima to oni koji su duboko shvatili vjeru, dubinski su i razumjeli. Dakle, dušom su razumjeli, spoznali, razumjeli vjeru. A ima to oni koji samo znaju, ali su površni. Površni, ako samo neke informacije znaju, da u kontaju da znaju nešto, aman. I sad više su spoznali Allaha, pitaju ove površne u vjeri. Kako vi kad vama Allah dadne, a kako kad vam Allah uzme? Šta radite? Kažu oni, kad nam Allah dadne, mi kažemo, hvala ti, Arabi. A kad nam Allah uzme, mi osaburimo i tako. Je li lijepo odgovorili? Međutim, kažu ovi, kod nas i psi tako rade. Nisu oni htjeli da je pocijene. Evo sam da ukaže, znaš, ono, mislim, to je jedna situacija koja je općenito i život je tako radi. Kako? Daš mu da jede, omahne, lijepo mjede. Ono zadovoljan. Ne daš mu, osaburi, znači nema i gotovo. A dobro, kako to vi? Šta je to dalje zahvalno? Šta je to bolje od ovoga? Kažite nam. Kaže, mi kad ne dobijemo, ili kad nam bude uzeto od Allaha, mi se Allahu zahvalimo. A kad mi dobijemo, mi nastojimo s drugim to podijeliti. Znači, nije ne da zahvalimo, nego mi pokažemo zahvalnost dijelom. Ne samo kažeš, hvala ti, Arabi, nek imam. Nego on nastoji da u drugom udjeli, jer vjernik voli drugog najmanje isto koji sebi. Pa nastoji da s njim to podijeli. To je definicija vjernika. Treći dio hadisa kaže poslanik Resulam, koga uvrijede pa on oprosti. Koga uvrijede pa oprosti. Ovo nije ovo lako. Kad te ne kaže ujo me valar. Rekao, gdje te ujo, da vidim gdje je. Ranio me kaj, na. Čekaj, da vidim gdje se ranio, znaš. Znači, postoje duhovna ranjavanja. Postoje duhovni jedovi nekakvi, razumiješ? Ujo te, ali znaš, ali se nešto grize iznutra. Ali ništa sve, znaš. Kojem ćeš doktor otići kad te neko ujede? Kad ti neko napravi rano, što bi kazali, na srcu. Znaš, kad je za srce me, kaže ujo. Ko bi će otići? Dok se mi ne suočimo sa sobom. Onda znaš, povrijedujem. Šta je poslanik selam kad su ga tako vrijeđali? Ništa. Nije pravio proteste, vjeriš? Vrijeđaju ga, kažu, sihrbaz, ti si lud, ti si zaostao, ti ubit ćemo te. A on razumije da oni to ne znaju. I polako prema njima. Polako, lagano dok nisu
shvatili, koji su shvatili, koji nisu shvatili. Naš. A sve to bio ego zbog čega nisu shvatili. Meni primjer dao poslanika selam, a to je poznat primjer, da ga povežemo sa ovim, koga uvrijede pa oprosti. Za jednog čovjeka rekao poslanika selam, on je kao dženetlija. I to par puta je rečeno, par situacija dženetlija. A nije bio ono poznati ashab, da kažemo, nego bio jako nepoznat, ali vjernik. Omer Delavanu se spremi kod njega kući. To je poznati primjer. A sad da ga povežem s ovim. I kažem na vrata, kaže, ja, babo me malo onaj, ima problema, pa me iz kuće onaj istiro, pa mogu da kod tebe noćiti? Ja što, kaj budem? I on kod njega onaj prenoćio. I Omer Delavan naš nije spavao, nego je posmatrao, vidi šta taj čovjek radi po noći. Što je za njega rekao poslanik sam da je dženetlija? Čime on to da ga služio? I ustali ujutru. Kaže, ništa posebno, znači, ono osnovno, klanjali oci, užili spavati, spavu, do saba, saba, klanjali, ono, ništa, vjernik, općenito, dakle, ništa, ama, nije nakira, file, klanju to. Kaže mu, izvini, kaže, ali molim te, kaže, pratim te, onaj, čak se drugo predaj spominje, dakle, i više dana, ali nisam primijetio na tebe ništa, ali kaže, poslanik selam, da dženetlije, nije mene babo istio da se razumijem, nego sam došao da vidim šta ti tu radiš, pa stiđi dženetlije. Znači, šta je to? Kad ostao, ja iznenađen, kao ništa, ovako ja živim, to je kao moj život. Ništa nam i drugim danima. A dobro, šta ne bi kao nešto mora biti. Pa kaže, jedino kaže ja, kaže, pred spavanje, kad legnem spavat, ono, razmisli malo toku dana, da li mi je ko vrijedio, kako ti ja mu halalim. Ništa, znači, jednostavno nikom ne zamjeram. Ako me ko nešto ja mu oprostim, ne imam uopšte, znači, tu tegobu, ono, prema ljudima. Legnem rahat od svih, ono, volim sviju. Eto, kao jedino kaže, ona, to je. Tamo spominje se u drugoj predaji da je kad je taj ashab, ono, dok se ono prevrtao u krevetu, dok bi se okretao, rekao bi Allah, Allah. Ono malo se onako probudi, samo bi Allah smira. Znači, kada se probudi, prvo Allah na upadne. I došao je Omer Delavan i kaže poslaniku selam, tako je tako, bio sam kod tog i tog, što se rekao za njega da je dženetlija. I tako i rekao mi ovo, kaže, da svaku noć, kaže, onaj, liježi, ono, da onaj, oprosti, nikom se ne zamira, kaže mu poslanika selam, to je moj sunnet. Pazi ovo. To je moj sunnet. Ako će mi se neko kaži, ovo je sunnet, ono je sunnet, pazi, ma sve, svašta je sunnet. Znači, i fizički izgled, znači, sunnet je širok pojam. A zašto je rekao poslanik, to je moj sunnet. Za taj unutrašnji osjećaj kad si rahat pred svakoga. Ono, imaš neku zamjerku, hajde vidi da ono, smogli snagi pa mu oprosti. Jer pazi ovo, ako se je desilo nešto loše između tebe i njega, ima razlog. Nije džaba Allah dao kušnju između vas, ima nešto razlog, želi Allah da vas odgoji. Želi Allah da dalje idete, a ne, izbrisao sa liste iz prijatelja, ne više, nije prijatelja, završio je sa mnom zauvijek, završila je sa mnom zauvijek, čekaj, polako, ba, polako, lagano, danas jedan govori kaj, završio je sa mnom, nema više, gotovo, a šta, nakon godin dana, ono, eto, promijeni se ti, ili se on promijeni i opet, ono, skupa, što si zljivo te rečenice, vjernik je svjestan Allaha, ne ide, ne izjavljaju rečenice koji su afekt, dok je svjestan i stabilan, zna šta priđa. I četiri dio hadisa koje smo spomenuli, onaj kaže ko griješi, pogriješi, pa zatraži oprost. Poznato mi je da je Allah kazao u hadisi kuci da vi ne griješite. Drugo je bih ja stvorio koji će griješiti i kajat se. Znači nije problem u griješenju. Ono, svakako ćeš griješiti. Nije nam cilj da ne griješimo, nego cilj nam je da budemo Allaha svjesni da znamo da kad pogriješimo da odmah tražimo oprost. I vjernik će nastojati da ne griješi jer zna zlo grijeha, zna šta ga očekuje ako pogriješi, zna posljedicu grijeha jer je iskusan, zna, jer vjeruje Allahu. Kad nemojte raditi to i to, bit će vam to i to. I ko vjeruje Allahu u ovu rečenicu, neće to uraditi. Jer nije problem u tome da ljudi ne vjeruju u Allaha. Svi vjeruju u Allaha. I šeitan u Allaha vjeruje. Ali ne vjeruje Allahu. Ne vjeruje Allahu. To znamo je činjenica koja je. Ali uvijek preispitujemo koliko mi stvarno Allahu vjerujemo. I završio je hadis poslanika sallam, kaže poslanika sallam, oni su sigurni i oni su upućeni. To su kada je sigurni i to su upućeni. A treba nam sigurnost u vremenu nesigurnosti. Ko su to sigurni? To su oni koji su Allaha svjesni. Kaže gospodar u ajeti kerimu, oni koji su Allaha svjesni, mi ćemo im dati izlaz iz svake situacije. Iz svake situacije izlaz će Allah naći, samo ako je Allaha svjestan. I oni su upućeni. U šta? Upućeni su u detalje svakodnevnice.
ne spavaju na kući, ništa je briga, nego zanimaju se stanju društva kako je, upućeni su u svakodnevnicu, znaš šta se dešava. Oni su upućeni, znaju da se nešto mora desiti. To što je desilo da se mora desiti, u to su upućeni. Iako im se ne sviđa, a znaju da je od koga je to. Upućeni, braćo i sestre, naprave doček problemu. Pazite ovo, naprave doček problemu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, napravite doček problem, kaže valovima problema, napravite ga doček. Ha, dočekajte probleme, valove problema, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dovom. Dočekajte valove problema dovom. Što znači ovo? Ide problem, prema tebi. Moglo bi se nešto desiti, moglo bi ovako, onako, naš, idu, nešto, osjećaj da bi bilo problem. I se problem desio. Ti, Allahu, ti znaš šta je ovo. Ti mi ovo šalješ. Jer inače riječ problem je grčkog porijekla. A znači u prijevodu nešto ispred tebe, a ne znaš šta je. Nešto ispred tebe, ne znaš šta je. Znači nije problem u problemu. Nije problem u nama. Nego problem je u našem suočavanju sa ovim što je oko nas. A strah ti je suočiti. Imaš već problem. A kad suočiš, ide, može. Ne mogu ga klanjati, 5 vakata namaza, puno je to. Pa, vid, probaj. Suoči se s tim. Vić, na primjer, ili neko djelo koje, recimo, onaj, trebaš raditi, ne radiš, a znaš da bi te buratio. Suoči se s tim, vidi, može, ide. Zato, braći i sestro, dovite. Pazi, dovite. Jer poslanik je sam stalno dovio Allah. Dovite jer je, kaže, poslanik je sam dova srž svih ibadeta. Dovite jer je poslanik je sam dovio i za one situacije kad je znao, Allah ga je obavijestio što će biti. Prvo što bi nam opada bitka na Bedru. Allah mu kazao, usnio, sve dan da će biti kako je da pobijediti. Međutim, poslanik sam toliko je dovio, da su mu nekad sami kazali, pa Bože, poslaniče, znaš ono što toliko doviš. Pa toliko je bio u dovi. Allahu, pomozi, Allah. I tako. Nemojte uvijek kad ustanete, hajde ba dovu prušite za Bosnu. Prušite dovu za braću, za sestru. Prušite dovu za djecu. E, što god naopre, ja rabbi. Ti znaš to, Allah moz. Dovu, dovu. Budte hodajuća dova. E tako. I kad hodaš, kaži sebi, ono je to Allah uputi ga. Poslanik je sallam je dovio, znate što još? Jer Allah voli da mu se dovi. Jedan primjer, rob Allah poseban, odabra rob. Dovi, ja rabbi, ja i dovi, uči dovi, tako. A Džibril Jemin, Belek, dođe Allah, ja rabbi, pa taj, molite, primi, jer inače kad mi dovimo, i Melek kazuju amin. Za vjernike, specijalno meleki arša isto kazuju amin, dove koje mi učimo. I je došao Melek, kaže, Jarabi, kaže, pa tajte, kaže, rob tvoj, kaže, odabrani, koga voliš, ono, molite, pa primi mu. Kaže, neka, volim da slušam njegov glas. I Allah voli da sluša glas onoga ko uči dovu. Kaže, velika Ratullah Iskenderi, onome kome Allah želi dobro, razveže mu jezik da dovu uči. Ako imaš tu naviku da učiš dovo, zapam ti, Allah te dobro želi. Sigurno te čeka dobro. Također, dova mijenja sudbinu. Namo je hadisa poslanika sallam da dova mijenja sudbinu. Pazi, i onu sudbinu, na primjer, ako ti Allah nešto propisao loše, dovom kojom si proučio, Allah to smanjuje. Znaš, na primjer, kamen treba da te udari, propisao, na primjer. Ti si proučio dovu, neku dovu si proučio. Molim se Allaha, kad tamo prašina pala na tebe. Znaš, ostvarilo se da treba u suštini ono što Allah propisao. A i čak spominje se u predajama da dovom se mijenja ono sudbina. Allah to tako odredio i promijeni Allah. Gdje je tu primjer? Vjerodostojan hadis u Muslimu. Musa sam došao je kod jednog čovjeka, a taj čovjek nema djece. Kaže mu ovaj čovjek, kad je zavolio Allaha i vidi djecu, kad kaže Allah šalje poruka, kaže nema djeci, nećemo djeci, nema. I kaže tako, i on se pomirio s tim, nema djeci. Allah propio, tako dao i gotovo. Nakon dugo vremena opet došao Musa selam na vratio kod tog čovjeka, kad djeca se igraju. Čekaj, jel ti onaj što? Kaže, jes dobio sam kaže djecu, ne znam šta je bilo, ali sam kad dobio djecu. Pa kako šta? Kaže, zna jedne kaj prilike je došao jedan čovjek, ne znam, neki rob. I pitao je tako ono, za djecu, ja sam rekao da nema djece, Allah, pitao nemam djece, a onda taj rob je rekao, Allahu, dajem djecu. Proučio dovu, dajem djecu.
i proučuje onaj dobru djecu. A u Muslimu hadis, kada je poslanik selam, kaže imam takve robove, tamo se opisuju dakle, da su neizgledi ovako, baš se opisuju da kada nisu, ono sad velike face, nego su neprimijetni, su skroz, tamo su negdje naravno. Kaže, oni kad me zamole, ja im primam dovu. Svaku. Subhanallah. Rekli smo, braći i sestre, da upućeni znaju, kad se nešto desi loše, da je to da lađeš, to smo kazali. A ako se neko pita, a dobro, šta je, što će loše, što se dešava loše, u čega je loše, što je problem, što su problemi, zašto belaj, zašto kušnja, zašto ovo moramo tako trpimo? Odgovor je kratak, radi odgoja, kazali smo dobri, radi odgoja. Znači, Allah te odgaja time. Kao što te i roditelj koji te voli pa te malo naruži pa ti kaže u kući ti znaš kad si dijete bio, što me ružiš, znaš ovako, ne, ruži te jer dobro ti želi. Tako Allah šalje i probleme. A ne samo zibratimo, šta je ovo, kao ti kukamo i tako dalje. Kaže gospodar, mi vas ispitujemo, kušamo i preko dobra i preko lošeg. Znači, i preko dobrog i preko lošeg. Doista kad svi se kaže meni raditi. Znači ovo preko dobra. Allah ti je omogućio da učiš dobro. Nemoj se folirati. Nemoj se faliti. Nemoj prigovarati. Nemoj se ono, znaš, smatiti se posebnim. Ja sam dobro učinio. Nemoj. To ti je Allah omogućio. Dakle, budi zahvalan Allahu. Allahu, hvala ti kad si mene upotrijebio da dobro koje od tebe ide, ide preko mene. Jer od njega je dobro i zlo. Šat šesti, jel da? Počeli smo s njim predavanje. I kad si ti upotrijebljen da činiš dobro, nemoj ti kažeš, ja sam ti učinio dobro, ne, a od Allaha je svako dobro. Nemoj sad ti kažeš, ja Rabbi Fati, kad sam ja manifestacija tog dobrog, da preko mene pređe. To znači, Allah djeluje preko tebe. Učinio si loše. Nemoj histerisat, pokaj se. Nemoj se povlačiti, nemoj kazati, joj, šta uradi. Nemoj, hajde dalje, ne očajavaj. Nemoj kaharit se. Imaš gospodara koji sve prašta, samo te pokaj. Sve. Vidio si da je neko dobro učinio. Ono, sve dok si nekog dobra. Nemoj zaviditi. Nemoj da ti je krivo što je dobro učinio. Dobro mu se desilo. Eno kaže, hvala ti Allahu kad si me upoznao s čovjekom koji dobro čini. Hvala ti Allahu kad sam u zajednici, da živim u zajednici gdje ima ljudi koji dobro čine. Hvala ti Arab. A ne ono, on dobro čini. Nema šta će on. Vidio si da je neko učinio loše. Nemoj suditi. Jer Allah te je kušao. Ako si vidio da je neko loše učinio, odmah si i ti na kušnji kako ćeš postupiti. Ako ga osudiš, znači ti sudija, jel? Koji sudija? Nemoj te nekad suditi za bilo šta da neko učini. Allah najbolje zna šta je, kako je. Braće, zra Allah kuša preko dobre i preko lošeg. Allah kuša preko siromaštva i preko bogatstva. Allah kuša preko štete i preko koristi. Allah kuša preko bolesti i preko zdravlja. Allah kuša preko davanja i preko uzimanja. Allah kuša preko ugleda i preko poniženja. Allah kuša i preko suše. I Allah kuša preko poplava. Da nabrajamo sad sve što imam na kušnji. Ali ovo posebno naglašavam jer nam kasni hadis je onaj tema ovog hadisa, je dakle ova tema. Ali prije toga, još samo jedna stvar. Allah daje da kušnja ili zlo koje Allah šalje teče preko ljudi. Učinio loše, pazi, Allah dao da je zlo koje je propisao da teče preko ljudi. Kaže Allah Kur'an Karimu, učinit ću da budete kušnja jedni drugima. Pa pita Allah, etasbirun, hoćete osaboriti? I ovdje nema odgovora. Znači Allah kaže, znači vas ćemo kušiti jednim drugima. Hoćete li osaboriti? Završava ajet, nema odgovora. Znači svako od nas treba da odgovori, hoćeš saboriti ili nećeš saboriti. Do nas je. I još nešto, ono, zlo ide preko ljudi, loše ide preko ljudi, vidiš da ljudi loše čine. Kaže Ataullah Iskenderi, kako lijepo je kazao, kaže, Allah daje da ne miri problemi, teku preko ljudskih ruku kako ne bi smiraj u ljudima nalazili. Ha, učinio loše, a ti si ga ono ko nešto poštovao, aman. I možete, ono, prosti ga pa čak i obožavao, aman. I Allah dao da ovo loše učini. Samo da ga ti ne veličaš. Da znaš da ide preko njega, da se ne bi vezivo za ljude. Jer Allah želi
da osjetiš, kaže Tula, dozu smetnje od svega kako te ništa od njega ne bi odvratilo. Znači, Allah želi da dozu smetnje osjetiš od svega što je oko tebe. Jednog, tamo sam napravili, sredio sve, otišao u penziju, baš jedan čovjek prije par mjeseci, problem se desio neki veliki, razgovaramo o tom problemu, kaže, Fendi, vjeruj mi, kaže, čitav život radim. Evo, čitav život radim. Sve sam namjestio. Žena, djeca je pol dala, evo, svi mi se kaže, ženi, sve je namjestio. I kaže, ovo me sasnašno. A izvijem Boga, ti su ti radio, jer daš, no, u životu to je te bio cilj, da sve što radiš, da ti na njalku uživaš, ili? Ne, Allah želi zbog ljubavi prema nama da dozu onog zla od svega osjetimo, da se ne vežemo za ovaj svijet, već za Allaha. E, rekli smo malo prije da Allah šalje jeli, kušnju i preko suše i preko poplava, jeli, kako je vruće kad je pa danima vruće, pa jeli, to je i tema ovaj, ovog poglavlja, jeli, dakle, onaj, kiš, dova za kišu i tako, i preko poplava koju smo imali i mi nekad, 14. 15. kad su kod nas bile poplave, evo u Sloveniji poplave, jel ne, samo iz te situacije kako naš, u sekundi se desi poplava. Koli odvrne tu česmu, ja rabbel alemin. Ono, pada kiša, samo malo jače česme, a odvrne se i poplavi grad, subhanallah. E, to je poziv da Allah je, koja je to česma, ko to barata s tom česmom? Eh, o tome nam govori, dakle, ovaj hadis iz Buhari, zbirke hadisa, koji glasi ovako. Hadathena Abdullah ibn Meslemete an Malik an Šerik ibn Abdillah an Anas kale jae ređulun ila nabi sallahu alaihi wasallam fe kale helaketil mevaši vatakata'ati subul fedea famutirna minel džumu'ati ila džumu'ah ثم جاء فقال تهدمت البيوت فتقطعت السبل وهلكت المواشي فادعوا الله يمسكها فقام صلى الله عليه وسلم فقال اللهم على الأكام والذراب والأودية ومنابت الشجر فإن جابت عن المدينة إن جابت ثوب أو كما قال. Pričao nam je Abdullah ibn Mesleme, prenoseći od Malika, on od Šerika ibn Abdullaha, a ovaj danas ako je kazao, vjerovjesniku sallahu alaihi sallam dođe neko i reče, neki čovjek došao i reče mu, kaže poslanici, kaže stoka propade, ne možemo putovati, ono suša, ne možemo, sve propade, da je ustavno. Poslanik alaihi sallam proučio je dovu i mi smo, kaže, kisnuli od petka do petka. Dakle, bila je džuma. A posebno znamo trenutke da džuma, u džumi Allah prima dove i tako, poslanik je proučio dovu, kišnu je bila kiša i padala je kiša do sljedećeg petka. Taj isti čovjek, kaže poslanik, kad sam dođe ovaj ashab, drugog petka i reče, poslanik kaže, kuće se, kaže, porušiše, putevi se, kaže, isprekidaše, stoka propade, pa moli Allaha da obustavi. Pa sad prošli petak moli da padla kiša, ovaj petak moli da kiša stane. A poslanik je selam tad prouči dovu, Allahu moj, na brežuljke, na visoravni, doline i rastinje. I kaže, oblac se razidiše iznad Medine kao da je neko uklonio platno. Sve da vedr, subhanallah. Znači kako Allah prima dovu poslaniku selam u dva petka, ono direktno Allah, evo, suša, kiša. Idući petak, poplave, problemi, dova. Tri poruke, kratko, i time ćemo završiti. Pazite, dolaze poslaniku, alejhi selam, zbog problema kojeg imaju. Ashabi, ljudi, dolaze, poslaniče, imamo problem. A koji je problem? Nije problem, zbog svih problema su dolaze poslaniku, alejhi selam. Ali imaju problem s vremenom. Poslaniče, ti si poseban, odabran, pa moli Allaha. A dobro, kome ćemo mi ići? I danas pada kiša, sunce, bude vrućina, bude, kome da mi idemo, kako da idemo, kome da obraćamo? Nasljednica Božijeg poslanika, alejhi selam. Ko su nasljednici Božijeg poslanika, alejhi selam? Kaže poslanik, alejhi selam, ulema su nasljednici Božijeg poslanika. E sad kad kažem ulema, ono znanstvenici, učenjaci i tako, direktno Allah kaže u Kur'an Kerimu, fes'elu ehle zikri, pitajte, kaže ljud, pitajte vlasnike zikra. Znači, od onih koji znaju, koji su učeni,
ali su vlasnici zikra. Znači, njima je glavno da Allaha spominju. Jer vjernici mnogo Allaha zikr čine, a munafici kaže Allah malo. Oni ga spominju, ali ga malo spominju. Tako da, učen znači, razumije, zna, ali on Allaha mnogo spominje. Pitajte njih, nek oni uče dovu. Tragajte za njima. Mora ih biti. Druga stvar, Allah prima dovu poslanika alejhi selam direktno. Ali da ne vedemo neku situaciju kad Allah inače prima dovu. Samo neku situaciju, dakle mnogo ih ima, ali neku situaciju. Inače, Allah prima dovu postača, kad neko posti. Također, Allah prima dovu kad se kiša spušta. Pa da kiša ti Allahu, ova milost tvoja koju spuštaš, tada Allah prima dovu. Također, Allah prima dovu brat, kad prouči dovu za brata, u odsutnosti. Što bi kazali iza leđa. Ne priča mu iza leđa, nego mu uči dovu iza leđa. Znači, vjernik ne priča iza leđa, nego dovu mu uči iza leđa. Dova, svoj mjesto također, između kindi i jakšama, također se prima. Također, kad imam sa mimbera spušta, to je bilo oko toga govora. Dova na mubarek mjestima. Pa spušta mubarek mjesta gdje Allah prima dovu, Mekka, Medina, prije svega, ili mubarek mjesta. I također, dova na nekim mjestima gdje se historijski zna da je nekome Allah baš tu dovu primio. I ta mjesta bivaju posebna. Ovdje je za mene odgovor da neka ono neopisiva čežnja ljudi iz svijeta hrle za Bosnom. Jer je drobova Allahovi bilo raznih kod nas u istoriji koji su dove učili ovdje i kako dođu i čaršu ovdje, ono, lijepo im nešto, uživaju. A kako pitao šta je ovdje simpatično, ono, gradova koji su ono, bolji od Sarajeva, ne, nešto. Nešto ga privlači. Ne zna nije šta. Ali te dove koji su, dakle, naš stari učili tako da, i koji danas uči, dakle, dove, dakle, učite i vi da zbog ta dova privlači, kao magnet je, ne opisuje magnet, ali pali. Također, dova kad smo na putu, dova pred iftar, i posebno je naglasio ovdje jednu situaciju kad Allah ne prima dovu. Allah ne prima dovu u društvu gdje imaju dvojica posvađani. Ono, iznenađenje, ne bi se sa njim pomijenio, ali skupo s tuđim, a budu, jel da ljudi na džumi, na primjer nekada, ili na nekom skupu, znaš, onaj tamo, onaj vama, ne pričaju. A skupno se da uči dovu i ne treba od dovi odustajati. Ali ne do Allah biti razlogom da Allah ne primi dovu. Ovdje, dakle, malo, još primjer, da je poslanik selam, skrivena mu je Lejla i Kadr, to je ramazanska tema, znaš, no, zato što dvojica nisu pričali džematu. To je razlog da ne prima. S druge strane, što možemo kazati? Što je čišćije društvo? Što jedni drugima ono, mislimo dobro? Ono, jednostavno, ono, mislim ti lijepo. I što nas to čišće? Zapamti da dova je primljena. I završimo ovom porukom. U hadisu imamo sušu i poplavu. Jel da imamo dakle, situaciju suše i poplave. A znamo da je sunce blagodat. Jel da? A jednom bude kušnja, bude čak nekim bude i kasna, ili suša bude kao i kasna. Također znamo da je kiša blagodat. Čak i vidite se dovu Allah prima kad kiša, blagodat kiša. A malo jača kiša biva kušnja. Šta je razlog? Inače odgovor, ono što je u nama, to je oko nas. To je prvi razlog. Znači, inače, kako vjerujemo, to čak i moderni ovi sada psiholozi i filozofi dokazuju da je situacija oko nas uzrokom vjerovanja ljudi. Znači, kako ljudi vjeruju, tako se oko nas dešava. Kakva je vjera? Evo, kao, oko nas. Šta se dešava, taka je vjera. Kaže gospodar Kur'an i Kerimu, a da stanovnici, prevodajte, da stanovnici sela i gradova, vjerovali i svjesni Allaha bili, ove dvije osobine. Mi bismo im, kaže gospodar, blagoslove, berekete, i s neba i zemlje spuštali. I zemlje, dakle, uzmali bi, a i s neba spuštali berekete. Ali oni su poricali, pa smo ih kažnjavali. Znači, blagoslov ide, ili ti iz zemlje je blagoslov. Ali kad poriču, kad ne rade na vjeri, i kad ne rade na svijesti o Allahu, ta blagodat se mijenja u kušnju. Sunce duže traje, nema kiše, biva kao kazna.
malo Allah odvrne česmu, zbog koliko smo svjesni Allah, toliko da poplava je tako. Allah kaže o time. Eto su neke pouke hadisa i poruke, jer naravno svaki hadis ima mnogo dakle, poruka. Molim Allah da nam primi u Kabuli, molim Allah da budemo ga što svjesni, da nam Allah primi dove, da budemo ako Boga od onih koji će stalno ga moliti. I na kraju je tako kada običaj da dignemo ruke i proučimo još dodatnu dovu, pa ću vas zamoliti. Amin, uzu bilam, šta će bismillah, rahman, rahim. Premilostiv Allahu, hvala te na svim blagodatim koji nas častiš. Molimo te, Allahu, ti da mu prosti, ti sve koji praštaš. Allahu, molimo te, ti nas miluj, ti najmilostiviji. Molimo te, gospodaru, uputi nas na pravi put, jer ti sve koji upućuješ. Allahu, molimo te, ti nas štiti od svakog zla vidljivog i nevidljivog, jer ti sve koji štitiš. Molimo te, Allahu, neka nam tvoj poslanik bude uzor našim životima. Allahu, molimo te, ti nas ojačaj u vjeri. I nemoj dozvoliti Allahu da zalutamo s pravog puta. Molimo te, Allahu, popravi naš stanje. Popravi, Allahu, one koji vode ovu zajednicu. Allahu, molimo te, prosvijetli naš razum. Molimo te, Allahu, uputi naš gdje su na pravi put. Molimo te, gospodaru, popravi našu omladinu i upotrijebi ih na tvom putu. Premilostiv Allahu, molimo te, budi s nama zadovoljan. Nemoj da odemo, Allahu, sa ovog mjesta, a da s nama nije zadovoljan. Molimo te, Allahu, mi evo dižemo ruke prema tebi, a nemoj da ih vratiš prazne. Allahu, molimo te, učin da te stalno molimo i molimo te svim onim čime te molio poslanika i selam da nam daš od dobra. I molimo te, Allahu, zaštiti nas svakog zla, sve ono što je tvoj poslanik molio da ga zaštitiš i nas zaštiti. Primio se, Allahu, primi od nas, primi od nas, primi od nas, taqabbal mina bi hurbati al-Fatiha.